Poštani gledatelji, dobro veče. Evo, u studiju ćemo pričati sa da kažem valjevcem koji posljednjih par godina je na privremenom radu, ja bih rekao u Skupštini Srbije. Đorđe Milićević. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo kako sam te predstavio, baš ka na privremenom radu. Nisam našao bolji neki izraz, ali ovaj, sve znam da se vraća stalno u Valjevo i prema tome tome je opredelo da otprilike to kaže. Pa mislim da ste nekako našli, hajde da kažem, definiciju koja na najbolji način opisuje potrebu i moranje, a to je kada imate, kada preuzmete odgovornost i obavezu, a ta odgovornost i obaveza je da budete, pre svega, šef poslaničke grupe. Šef poslaničke grupe nije mala stvar, pogotovo kada ste šef poslaničke grupe druge posnazi političke opcije na političkoj sceni Srbije, vi praktično morate biti prisutni u Narodnoj skupštini Republike Srbije svo vreme. Sa druge strane, u prethodnom vremenskom periodu bilo je mnogo procesa, mnogo značajnih procesa u Narodnoj skupštini Republike Srbije. U svim tim procesima ja sam morao da učestvujem. Počevo od međustranačkog dialoga do ustavnih promjena, razgovora sa Venecijanskom komisijom itd. itd. Dakle, vi ste prinuđeni da bukvalno od negde 8 ako nemate neko gostovanje u jutarnjem programu, a uvijek imate neko gostovanje u jutarnjem programu, dakle, budete u Narodnoj skupštini, pa kad se završi, vi znate, mi nemamo radno vreme, pa kad se završi zasedanje, da se vratite za, za Valjovo. Dakle, i pomalo me čudi, znate, kad neko kaže, pa on je otišao za Beograd, on baš ga briga za Valjovo. Ne znam i da se sa na kojeće. Pa, Ja, ne, mene, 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 mene znate, kuh, mene, ovej, apsolutno ne dotiče to, kako da vam kažem. Kad prođete sve ono što sam ja prošao u politici, ja dugu godinu sam u politici, kad imate jedno životno iskustvo koje sam ja imao, onda, pre svega, prva stvar, kada je reč o životnom iskustvu, ja sam rekao mnogo puta, strah je prirodna pojava. Ali ja sam čovjek koji više nema strahova u životu, znate. Jer kad budete na onoj strani života, kakav mi možete strah imati posle toga? Znači, vi možete samo imati jednu stvar, a to je želja za borbom. I druga stvar, vi znate, ja sam dugo u sportu. U sportu sam naučio da, ne znam da igram namještene utakmice, to nikada nisam igrao. Na nekog da litite. To ne znam, na vas sigurno. Ne znam da igram namještene utakmice. Kada uđem utakmicu, igram utakmicu da bi je pobedio ili izgubio. Ako izgubim, znam šta je fair play. A fair play u politici je demokratija. Družite ruku onome koje je pobedio. Dakle, nikada se ja nisam ni odrekao Valjeva, nikada ja nisam ni otišao iz Valjeva. Naprotiv, ja sam svoje usluge stavio na raspolaganje bez obzira što politička opcija koje pripadam nije na lokalnom nivou u vlasti. Ja sam više puta razgovarao sa gradonačnikom Valjeva i rekao mu da ja, moja, moja, moja politička opcija može biti opozicija gradu, a ne može biti opozicija građanima. Ja kao poslanik stavljam se na raspolaganje gradu, ako mogu na bilo koji način da pomognem, mi me pozovite. Ja sam organizovao, i mislim da to nisu shvateni na pravi način, prvi put u istoriji parlamenta se kolegijom Narodne skupštine Republike Srbije Znači, kolegijom koji predstavljaju svi šefovi poslaničkih grupa, predsjednici, podpredsjednici, sekretar, dakle, celokupna zakonodavna vlast, predstavnici zakonodne vlasti, održao Valjevu sa predsjednicima opština Kolubarskog okruga, da bi pokušao da povežem predsjednike opština, baš me vrga iz koje su političke opcije, Milane, me ne zanima. Dakle, da pokušamo da povežemo, da vidimo šta su problemi i na koji način mi možemo da pomognemo u rešavanju tih problema. I neću da budem sada subjektivan, ali najbolje da pitate ostale preos... da nekoliko predsjednika opština, koji su mi se javljali, da li su naišli na pomoć. I da li sam uspio da im pomognu? Da li smo realizovali određene projekte? Da, jesmo, ali ne želimo o tome, da, ne želimo tome uopšte da pričam tokom, tokom kampanje. E, suština je u tome da ovo ljudi, ljudi pogrešno posmatraju. Ja slušam sada koliko mi vreme, vreme dozvoljava. Pokušavam da propratim ovaj, kandidature ovde, bar na, na lokalnom nivou poslanika i Uh, pokušavam da propratim ono što, što pričaju. Pokušavam da propratim programe sa kojima izlaze. Pa čekajte, ovo je proporcionalni izborni sistem. A pa niste vi samo poslanik valjena? ali pa nisam ja šef poslaničke grupe samo socijaličke partije u valjivu? Ja sam poslanik čitave Srbije. Srbija je jedna izborna jedinica. Dakle, imate sredina gde nema poslanika. A vi ste njihov poslanik. Ne morate da zastupate i njihovi interesi. Pa dobro, svi se uzdaju to da najviše i najbolje možda se pomogne sobstvenom opštini iz prostog razloga što znate više o potrebama, o mogućnostima, o da tako kažem onima koji to mogu da realizuju i da li će da realizuju na kraju krajeva ili toga uvek ima, tu nema nikakve dileme, ali evo. Sad smo u srednjake izborne kampanje i ovaj, vrlo interesantna pozicija socijalička partija ja se imao prilike da ovaj, porazgovaram i sa predsednikom Dačićem i upravo sam ga pitao ono što želim i vas da pitam iz prostog razloga što nemate predsjedničkog kandidata s jedne strane, a s druge strane morate ipak imati, da tako kažem, jedan ton u toku kampanje koji će pokazati da kad samostalno nastupate, da umete nešto da uradite i kvalitet nije možda nego što je to vlazno sad uradilo. Kako je to teško izvagati? Socijalička partija Srbije je bio, bila deo vladajuće koalicije u proteklih deset godina. I to jako dobro znate. Dakle, delili smo vrednost i odgovornost sa koalicijonim partnerima i mi smo neposredno pred raspisivanje i parlamentarnih i predsjedničkih i gradskih izbora razgovarali sa našim koalicijonim partnerima. Odmog da kažem, nismo razgovarali o tome ko će koju funkciju da obavlja. To su poredne stvari. Dakle, razgovarali smo o tome Šta je to što možemo zajedno da uradimo u periodu do 2030? Mi malo gledamo dalje. Dakle, ne razmišljamo stranački, razmišljamo strateški. I koji je to najbolji modalitet izlaska kada je reč o parlamentarnim, gradskim i predsjedničkim izborima? E, hajde da, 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 da razmišljamo na, na ovaj način. Dakle, i, i mi smo tako između ostalog razmišljali. E, kada je reč o predsjedničkoj kandidaturi. Da je Socijališka partija Srbije imala predsjedničkog kandidata, ispolo bi da Socijališka partija Srbije ide protiv koalicijalnog partnera sa kojim je 10 godina, a zajedno smo konstatovali na tim razgovorima da smo ponostni na sve ono što smo radili za proteklih 10 godina. I da je to dobar osnov da nastavimo zajedničku, zajedničku saradnju. Dakle, išli bi protiv predsjedničkog kandidata. A nama je interes da predsjednički kandidat pobedi u prvom krugu predsjedničkih izbora zarad političkog kontinuiteta i političke stabilnosti. Sa druge strane, razgovarali smo o nastavku saradnje nakon izbora. I to smo konstatovali da imamo jedan dobar, strateški, partnerski odnos i da treba da razmišljamo u tom pravcu, opet, ka, opet kažem, zarad političke stabilnosti i politike kontinuiteta. Gledajte, opozicija se udružuje. Šta je naš odgovor na to? mi ne možemo biti opozicija. U ovom trenutku ne možemo se ponašati kao opozicija na nivou Republike Paz. Zajedno smo u vlasti, tako? Teo smo vladajuće koalicije. Sa druge strane, mi želimo da postignemo maksimizaciju rezultata na parlamentarnim izborima. Tu maksimizaciju rezultata možemo da postignemo samo ukoliko budemo išli odvojeno. Pravili smo detaljno mi i analize, i istraživanja, i mnogo dugo o svemu tome razgovarali. I došli smo do, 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 do zaključka da je najbolje da imamo odvojene parlamentarne liste i Socialistička partija Srbije je zašla sa konkretnom ponodom. Dakle, pitali ste me šta je to što Socialistička partija Srbije nudi. Socialistička partija Srbije je, dakle, pod rednim brojem dva, zajedno sa svojim koalicijanim partnerima, jedinstvenom Srbijom, zelenim i pokretom udruženja Naša Drina i još brojni pokreti koji podržavaju Socialističku partiju Srbije i našu koaliciju, I naša konkretna ponuda i naš konkretan i jasan slogan je Ivica Dačić, premijer Srbije, tačka. Mi smatramo da je najbolji za Srbiju Aleksandar Vučić predsjednik. To je najbolje za Srbiju i najbolje za građane Srbije. To je u najboljem interesu građana Srbije. Smatramo da postoji više razloga zašto, Pitate me po čemu bi bila prepoznatljiva, evo odmah ću vam reći. Dakle, više razloga zašto smatramo da Ivica Dačić i mi sa punim pravom uzdignute glave možemo da idemo u ovu kampanju sa sloganom Ivica Dačić, premijer Srbije. Dakle, najpre reč je o čoveku koji nikada nije bežao od, odgovor, od, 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 od odgovornosti. Za nas su pitanje izbora pitanje o zbiljnosti i pitanje o odgovornosti. Ivica Dačić se nije krio i za drugih kandidata svojim imenom i prezimenom je stao na mesto broj 1 i rekao, ja sam kandidat za premijer. Čovek koji je uspeo da stabilizuje socijalističku partiju Srbije, da svojom pre svega vizijom modernizuje, reformiše, trasira jedan novi put socijalističke partije Srbije, mi to obično kažemo dobre stare ideje, ali za nova vremena, da na novi način budu interpretirane javnosti u, u Srbiji. Nikada se mi nismo odrekli svoje prošlosti. Kažu mnogi, vi ste prošlost. Ne, mi smo prošlost, sadašnjost i budućnost. To treba da shvate. I to sam i mnogo puta pojašnjavao u parlamentu ovim, ovom jednom delu ovaj, opozicije. Dobro, ima i koji... oni koji smatraju da vas je trebalo davno zabraniti, da vas je trebalo A, dobro, lustrirati, dobro. da ste trebali da nestanete s političke scene, da bi Srbija danas bila bolja da ste vi nestali. Milane, ali šta je lustracija? Lustraciju, naj, najbolje lustraciju usprovode građanje, ali tako? na izborima. Oni kažu da li treba da budete na političkoj sceni. E, ne. oni kažu da građani nisu do, do, dosegli tu demokratsku zrelost da osete da nekoga treba oni, znači, jednostavno oni, eliminisati oni, znači, oni, znači, radi njihovog dobra. Znači oni pocenjuju građane Srbije. Oni kažu bukvalno da su građani Srbije glupi, ili tako? I da ne znaju oni šta Oni da su glupi, nego pa, da... Pa pro, prosto prevedeno kažu to, ili tako? Ne vide dobro. A mi smo... Tri, ne vide... Uh. Ma svaki građanin vidi dobro i jako dobro osjeti ko može i, šta, i ko može i hoće i šta želi da uradi za, u njihovom interesu. Dakle, 32 godine mi postojimo na političkoj sceni Srbije. I 32 godine, to je prvih 32 godine, a ne kažem 32 godine, prvih 32 godine. Dakle, za tih 32 godine mi smo relevantan politički činilac na političkoj sceni Srbije. Bili smo u različitim političkim pozicijama, ali smo uvijek bili relevantni i to dovoljno govori o snazi i vitalnosti socijalističke partije Srbije. Ako je bilo grešak u prošlosti, sigurno da, da jeste. Malo čas sam pomenuo prošlost. Najveća greška je to što ti grešaka niste svesni onda kada imate najveći deo odgovornosti, nego nakon toga, nažalost. Ali ako je bilo grešaka u prošlosti, ja sam rekao mi se nikada nećemo odreći svoje prošlosti. Stranka koja nema prošlost ne može da ima ni sadašnjost ni budućnost. Ali iz prošlosti i od prošlosti se ne živi. Iz prošlosti se izlače pouke, afirmiše se ono što je dobro, gleda se sadašnjost, pokušavate da date odgovore na ključna pitanja koja danas muče Srbiju i gradite temelje nove budućnosti. I to je ono što mi činimo. Ako bi se postidili naše prošlosti, ne, ja lično i svi u socijaličkoj partiji su ponosni na političke tekovine prošlosti 90-ih, kada su isto vikali izdaja, predaja. A ja vas pitam, A šta, su, šta je danas osnov? I šta je 2000. godine? Pa i danas. Osnov odbrane nacionalnih i državnih interese. A pa upravo političke tekovine koje je tada vodila Socijalička partija Srbije. Dejtonski sporazum i rezolucija 1244 Savjeta bezbednosti Vjedinjenih nacija. Malo sam rekao zašto Ivica će samo da završim. Reći ću tri kratke, tri tri, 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 kratke stvari. Neću previše dužiti. Dakle, rekao sam uh, Danas, uglavnom, svi se opredeljuju ono, za Evropu, protiv Evrope. Mi smo 2008. godine bili deo vladajuće koalicije i kada govorimo već o Evropi, znate kada je bilo najveće poverenje građana u evropski put? Kada su građani osetili nešto konkretno od te Evrope, od Zapada. A to je bila liberalizacija viznog režima, kad su mogli slobodno da putuju. E u tom trenutku je bilo najveće poverenje građana u evropski put Srbije, u eurointegracije. Tada je najveći deo posla, posla na sebe preuzeo pre, ministar unutrašnjeg poslova Ivica Dačić. Po istraživanju OEPS-a, ne našem istraživanju, mi istraživanja nismo radili, po istraživanju OEPS-a, tada je najveće poverenje imala, građani su imali najviše poverenja, najpre u Srpsku pravoslavnu crku, a potom u Ministarstvu unutrašnjeg poslova pod rednim brojem 2. Druga stvar, pokazao se kao odlučeni hrabar borac u odbrani nacionalnih i državnih interesa. Kao ministar spolnih poslova, pa 18 država je povuklo odluku o jednostrano proglašenoj nezavisnosti Kosova i Metohije. Pamti li Srbija nekog ministra spolnih poslova koji je doprineo i koji je napravio konkretan rezultat u prethodnom vremenskom periodu? Da li pamti? Ili su bili dobri lobisti, ali lobisti samo za sebe? a ne lobisti za Srbiju. Pamti li Srbija? Ne pamti, verujte mi. Izađite među građane Srbije, napravite anketu i istraživanje. Ako pamti jednog ministra, evo mi odustajemo od svega. Ali nema tako. Dakle, nije ovde suština u broju. Ovde je suština u tome da jedan nacionalni državni projekat, a to je od priznavanja Kosova, je vratilo pitanje Kosova i Metohije na dnevni red za pregovarački stol i da u Savetu bezbednosti i u Skupštini Saveta bezbednosti jednih nacija vi više nemate većinu. Vi više nemate većinu. Dakle, konačno Srbija može nešto da kaže, a ne da gleda kako je odim, o, oduzimaju deo po deo teritorije. I konačno je neko shvatio da nema kompromisnog i pravičnog rješenja bez Srbije. I treća stvar, ono što se dešavalo u ovom, kajde da kažem, jednom kratkom mandatu od godinu, godinu i po dana, kada su mnogi pokušali da minimiziraju ulogu Ivice Dačića kao političara, kada, su, kada je izabran za predsjednika Narodne skupštine Republike Srbije, tada su rekli to je minorna funkcija, to je ponižavanje Ivice Dačića. Ivica Dačić je kao predsjednik Narodne skupštine Republike Srbije pokazao da ne čini funkcija čovek, već čovek čini funkciju. Mnogi nisu znali da će izuzetno značajni procesi, upravo da se odvijaju u Narodnoj skupštini Republike Srbije, poput ustavnih promjena, poput konačno potpisanog sporazuma sa opozicijom i sa ovim van parlamentarnim strankama oko izlaska na izbore i izbornih uslova, pa što to nije učinjeno ranije? Zašto nije učinjeno ranije? Dakle, Skupština je danas i u prethodnom vremenskom periodu bila simbol i demokratičnosti, i efikasnosti, i transparentnosti, i javnosti u radu. I tu stavljam tačku i kažem imamo puno pravo da izađemo sa kandidatom za premijera i sa druge strane, znate kako, parlamentarni izbori, vi znate, proporcionalni je sistem, malo pre sam govorio o tome, podrazumeva se da onaj ko je prvi na listi, tako, on je kandidat za premijera i za predsjednika vlade. Ja samo pitam ima li neko bolje. Dobro, to ćemo vidjeti sad posle izbora. Sve zavisi od toga koliko dobijete. Težina tog mesta broj 1. Slažem se. E, I to premijersko mesta se meri ob objektivno onim se. što je dobijeno na izborima. A tu... Jaki ste onoliko koliko imate glasova. Podusko klasova, za sebe, hvala Bogu. Tako je. Isto tako kao što kada govorimo o poslanicima. Moja snaga u parlamentu je onoliko je moćna i snažna. Koliko ima glasova? Ako vi mislite da se 10% podrške, ja mogu da uradim ne znam šta, pa se varate. Dakle, treba nam daleko veća podrška, a mi a Valjevo i Kolubarski okrug jako dobro znaju. Jaka socijalistička partija Srbije u Republici je uvijek bilo jako Valjevo i jaka Kolubara. Mi smo to uvijek znali da iskoristimo na najbolji mogući način i koristili smo onda kada smo to, kada smo to mogli. Evo, ja se sad vraćam na, tako kažem, ovaj izbornu kampanju i tog izborne kampanje, ali uh, česti ste, kažem, na medijima. Često ste bili u duelima, ugotovo vi isključivo ispred socijalističke partije ovaj, i bilo je ovaj, dosta i burnih retorika. Uh, opozicija se vratila, da tako kažemo, taj izborni proces, mada ja ne vidim prevelike razlike u kojima sad vi pričate za ovaj izborni ciklus i eventualno od onoga prošlog. Jednostavno, neko je procenio da je vreme da se ponovo ovaj učestvoje na izborima, to je neko moje mišljenje, ali kako ocenjujete ovaj tog izborne kampanje, s obzirom da je on potpuno, da tako kažem, drugačiji od onoga što smo imali do sad. I ja imam utisak da se i kampanja dobrim delom, pogotovo kod pojedinih političkih opcija bukvalno centralizuje i premešta ka tim velikim medijima i Beogradu. Vi ste potpuno u pravu. Dakle, ovi izbori su nekako specifični. Pokušavam da pronađem samo jedan dokument kada kažete da, da, ovi izbori, da su ovi izbori bukvalno isti, identični kao prethodni, prethodni izbori uh, u, u kontekstu izbornih uslova. Nisu. Nisu. Šta ste promenili? 3% pa, je 3%. Ne, 3% je bilo i za prethodne, i za prethodne izbore i mnogi nisu protumačeni na pravi način tih 3%. Šta je se željelo postići sa cenzusom, snižavanjem cenzusa od 3%? Interesantno, 1992. godine, ako se sećate, su, su također bili pregovori. S tim što nam tada nisu bili potrebni evropski parlamentarci na kojima je insistirala ovoga puta opozicija. Ne zato što će evropski parlamentarci da donesu, donesu najrealnije i najidealnije rešenje, Ljubav. Nego zato što su mislili da će evropski parlamentarci da izvrše pritisak na vladajuću koaliciju, pa će oni bez izbora da dođu do vlasti i do privilegije. Ne može demokratija. Kako to može? A, a Tanja Fajon mene. i da a, donesu, pa to je nemoguće. Milane, ja sam razgovarao i sa Tanjom Fajon, razgovarao sam i sa Bilčikom. Pa nemaju oni tu snagu. I sa snagu, Kukanom ne, da i sa Frankensteinom, pa, franke, pa sa svima njima pa sam razgovarao. Pa nije to Bush ili Putin? Ma nije, naravno. Pa naravno da nije. Ja sam njih pitao, čekajte, Danas se bavite slobodom medija u Srbiji. A ja vas pitam, zašto se niste bavili 2011. godine? Kada je Verica Barać izašla, tako? Verica Barać, tako. Verica Barać izašla sa analizom slobode medija u Srbiji. Kada je vrlo precizno i taksativno navela kome je pripadao svaki sekund i ko je prodavao svaki sekund na televizijama nacionalne frekvencije. Pa što tada niste došli u Srbiju da razgovaramo o slobodi medija? Oni kažu pa tada nismo bili zaslanici za Srbiju. Pa bili ste evropski parlamentarci. Ako je u evropskom parlamentu ključno pitanje u ovom trenutku Srbije, pa što tada ne dođeste da razgovaramo? Ali vrlo je, vrlo je ovaj, kada govorimo o uslovima. Dakle, ja sam neko koji je učestvovao u razgovorima od prvog trenutka, dakle od fakulteta političkih nauka, do poslednje faze, druge faze međustranaškog dijaloga. učestvovao u ime Socialičke partije Srbije. Mislim da smo, pre svega, kada su evropski parlamentarci taj poslanji dan došli sa konkretnim predlozima, mi smo odmah prihvatili sve njihove predloge, sve njihove sugestije. I da se formira neko nadležno telo koje će da prati izbore i kada je reč o medijima. Vidim neki ga već sada puštaju i kažu ne radi kako treba. Pa dobro, ali tamo većinu nema, kako da vam kažem, vladajuća koalicija tamo nema većinu. Tamo je šest predstavnika Rema, ne vladajuća koalicija, nego šest predstavnika Rema i šest predstavnika opozicije. Šta, šta sad mi treba da radimo tu? Sa druge strane, dakle, prvi put smo omogućili da vam parlamentarne stranke imaju svoje predstavnike u Riku. Kada je vam parlamentarna stranka imala svoje predstavnike u Riku? Vi znate kako se Formira Republička izborna komisija, učestvujete na izborima, postanete parlamentarna stranka, s razmernosti snazi koju imate u Republičkom parlamentu, vi toliko imate predstavnika u riku. Mi smo sada omogućili šest predstavnika Republičke izborne komisije da imaju da, ima, da imaju predstavnici vam parlamentarne opozicije i po jednog stalnog člana u svakom sa, u, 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 u sastavu. Zatim kada je reč o zastupljenosti u medijima Dogovorili smo se ravnomer na zastupljenost u medijima i to je, ono, to je ono na čemu je insistirala i Socialistička partija Srbije. Dakle, nemamo mi problem uopšte. E, oni sve vreme analiziraju i tumače. Njima, njima je akcenat bio na medijima. Akcenat je bio na medijima. A, to je bio malo izgov. Dobro, ali, gledajte. Najlakši su za, da tako kažem, ocenjivanje, manipulisanje i sve ostalo i onda... Ma sve u redu. Ali kad vi izađete, dođete posljednji dan pregovora. Ne učestvujete u pregovorima. Evo da vam pokažem, sasvim slučajno imam tu. I kaže sad, jedna politička opcija, rekao sam da neću da pominjem imena i nema razloga, prepoznaće se oni, sporazum o slobodnim izborima. I sad znate šta su bili njihovi zahtevi? Njihov zahtev je bio da se Izbor, kaže, nezavisnog uredničkog tima informativnog programa javnih servisa RTS i RTV. Znači, vi želite, vi zapravo ravnomernu zastupljenost u medijima shvatate kao uređivačku politiku. Pa ne možete vi se baviti uređivačkom politikom. Pa dakle, ne možete se baviti uređivačkom politikom medija. Drugo, strategiju privatizacije medija je neko definisao 2000. godine. I tada su privatizovani svi mediji. Jeste želi kapitalizam? Jeste dobili kapitalizam? Pa dakle, danas potreba da se bavite u privatni sektor. Znam, jeste vi sad vama neko dostavi pravilnik. Kako može vama da dostavi pravilnik? Vama može da dostavi preporuku. Ja mislim preporuk. da se to odnosi na javni servizm. Da, polika, ali su tražili, privatne, ma, tražili su i privatne medije sa nacionalnom frekvencijom. Pa dobro. Pa, pa to... potom kaže da se tri puta, tri puta nedeljno predstavnici opozicije samostalno gostuju u emisijama RTS-a i RTV-a od 18.30 do 19.00. Pa tri puta da imaju termine u 21 čas. Pa u svim informativnim emisijama jutarnjeg programa televizija sa, ma, sa, televizija sa nacionalnom frekvencijom. Pa posebno da se obezbedi medijima u organizaciji Beta, Fonet, Istinomer, Krik, Cins, Birn, Vreme, vrlo precizno navode koji mediji, kaže da dva puta nedeljno u trajanju od 30 minuta emituju svoje nezavisne sadržaje na programima RTS-a i RTV-a u rednim terminima. Ne. Ovo neko predloži a, da, da, da su oni Pa dobro, stavaju. Da su oni deo vladajuće koalicije. Ali i vi bi predložili. A dobro, ali da su... A mi verovatno su mi bili svesni da neće mnogo toga proći, ali šta prođe, Mi smo proći. učestvovali na svim izborima. I nikad nismo postavili pitanje izbornih uslova. Mi smo bili deo vladajuće koalicije. I nikada nismo ulazili motornim testerama u RTS, iako smo bili manje zastupljeni od nekih opozicijonih političkih stranaka. Pa je to način da razgovaramo? Ne, A svako treba da radi svoj posao. Mediji moraju da budu slobodni i autonomni. Ja imam ovdje jedno istraživanje, jedno istraživanje koje e, vrlo jasno kaže, recimo 2020. godine, evo posljednji izbori, Znate li ko je na drugom mestu po prisustvu kada govorimo o medijima nacionalne frekvencije? Politička opcija koja nije učestvovala na izborima, Savjez za Srbiju. Pa šta će neko na medijima ko nema, ko ne učestvuje na izborima? ko bojkotu izbori. Pa valjda mediji treba da se otvore za one političke stranke i za izborne liste koje žele da predstave programe i ljude koji su garant za realizaciju tog programa. I to je ono na čemu smo mi insistirali. Dakle, ravno me na zastupljenost u medijima. I ne može niko da mi kaže, dakle, sve ono što je bilo traženo i što je bilo uh, sugestija i predlog od strane, moram da kažem da, se, da su razgovori vođeni na dva kolosika. Jer i tu ste morali da napravite neko kompromisno rješenje. Pa je onda predsjednik Narodne skupštine u dogovoru sa predsjednikom države rekao u redu, vodit ćemo razgovore na dva koloseka. Jer imate političke stranke koje žele da razgovaraju s srpskim parlamentarcima, imate one koje neće da razgovaraju s evropskim parlamentarcima. A vi morate da čujete jedne i druge. I ne možete nikog da isključite iz političkog dialoga. Morate saslušati sve sugestije i predloge. I onda su razgovori vođeni na oba koloseka. Prvi kolosek smo sve prihvatili. Drugi kolosek smo sve prihvatili. Pa ja ne znam šta je više. Jedino da se povučemo. Pa dobro. Da im prepustimo, pa, da im prepustimo, da im prepustimo da. vlast. Jedin? Pa dobro, izbori su relativno blizu. Jesu. Tu su. Nedelju dana praktično. Pa to su ključnih nedelju dana. I ovaj, pa u dub, ključni, uvek su ključni. <laughs> Svaki dan je ključan. Svaki dan je ključan. Kako vi ocenjujete dosadašnji tok izborne kampanje, s obzirom da Ja sam upravo vam rekao, ja imam utisak da se vrši jedna centralizacija upravo te ovaj, izborne kampanje i da će, da tako kažem, pitanje Beograd, da svi gledaju prema Beogradu, nadajući se ako izgube u Srbiji, da možda u Beogradu se može doći do nečega što bi opet moglo da bude inicijalna kapisla za mnogo što što. Slažem se u potpunosti sa vama da je, i meni se tako isto čini da je nekako opozicija, akcenat odstavila upravo na beogradske izbore. Beovat, A u ono da, da ih ne zame. Verovatno poučeni iskustvom iz 90-ih godina. Vi znate da je e, rušenje Slobodana Miloševića konkretno krenulo od Beograda. Onog trenutka kada je izgubljen, kada je izgubljen Beograd, onda, onda se postepeno onda se postepeno išlo, išlo dalje. Drugo, e, Beograd je jedna trećina republičkog budžeta. Dakle, jeste centralizowana izborna kampanja, ali ova izborna kampanja je nekako, rekao bih, specifična nasprem svih ostalih izbornih kampanja. Ima nekoliko stvari koje su bacile senku na čitav tok ove izborne, izborne kampanje. A to je upravo uh, situacija u Ukrajini i mi zato insistiramo da svako ko učestvuje u ovoj izbornoj kampanji, ko svako ko se kandiduje za neku odgovornu funkciju, najpre da građanima Srbije odgovor na nekoliko ključnih pitanja, pa tek onda da, da razgovaramo dalje o programu. Evojte, pustite to spisak lepih želja. Avioni, kamioni i Spisak lepih želja. Pustite to šta ćemo da uradimo. Mi, obećanja, ajde da se ne takvićemo u tome ko će da obeća više do 3. aprila. Na ko će da uradi više posle 3. aprila. Pa onda građani neka ocenju na sledećim izborima. Ja sam više za to. Mi vodimo kampanju. Naša kampanja je razgovor sa građanima. Razgovor i dogovor šta je to što možemo zajedno da uradimo do 3. aprila. Ali, kažem, treba da se odgovori na nekoliko ključnih pitanja. Prvo, prvo pitanje je, koliko situacija u Ukrajini, jeste li vi za uvođenje sankcija Rusiji ili ne? Socijališka partija, apsolutno ne. Kaže ne. Zašto? Nismo mi za rat. Žao nam je žrtava. Smatramo da se ratom ne rešava ništa, poučeni našim iskustvom. Ali, smo želili da verujemo da će, kada govorimo o, o, o oružju, jedino oružje biti diplomatija. I dalje verujemo da jedino oružje treba da bude diplomatija. Ali, gledajte, predsednik, ovaj komičar, I to je malo podsjeće na ovu našu političku scenu, pa onda građani treba da razmisle dobro koga biraju. Če da biraju komičara ili će da biraju ozbiljne i odgovorne ljude koji znaju da rade svoj posao. Ovaj komičar što je dobio 70% i uzrokovao najveći deo sukoba u Ukrajini. Čovjek izašao i rekao da će Ukrajina da ide u NATO i da će tako da reši pitanje Donbasa. Rusija izađe i kaže sa jasnim, sa jasnim stavom, tražimo garancije za bezbednost, Dakle, tražimo da e, Sjedinje namirničke države i NATO prestanju sa svojim deistovanjem ka istoku. Čekajte, ste vi mislili da će Rusi da dozvole da im e, NATO dođe do Kremlja? To je ludost. I tražimo da bivše članice SSSR-a ne mogu biti članice NATO-a. Na to Sjedinje Američke države ostaju, ostaju neme. Dakle, znači, Isu, ne, nema... ali su prilično jasno rekli da oni nema ništa od toga. neće da sputavaju svoje nema ništa od toga, tako. širenje, ali nisu rekli... I sada, i sada, a da, ali ko je govorio, jeste vi jednog trenutka čuli u razmeni retorike između Ukrajine i Rusije uh, o podsticanju na rat, ratno-huškačku retoriku? Ja nisam. O ratu su licitirali uglavnom Sjedinjamičke države i NATO. Dobro. Te biće 16. Te biće od oh, Dobro, znam... imali su podatke kolika je sila s druge strane i nikad se ne Dobro. skuplja velika sila ukoliko Dobro. se ne upotrebi. Tu Dobro. i onda dolazimo dakle u situaciju jaka ja mi insistiramo ajde da dobijemo odgovor na konkretno pitanje. Jeste li vi za uvođenje sankcija Rusiji ili ne? Ja čujem neki kažu mi ćemo da se dogovorimo sa sa zapadom. Šta ćemo da se dogovorimo sa zapadom? Šta ćemo da se dogovorimo sa Zapadom? Nema više bristavskog sporazuma. Gotovo je. Završili smo. Kraj. Naši građani na prostoru Kosova i Metohije ne mogu da glasaju. Ne možete kažiti jednom Kurtiju da ga urazumite i da mu kažete da mora da dozvoli da građani glasaju. Oduzima im elementarno pravo. Elementarno ljudsko pravo. A nećete da mu kažete. I ne možete nego nećete da mu kažete. Mi ćemo da ispuštujemo sve A Priština će na drugoj strani da čuti i da ne ispoštoje ništa. Pa dosta više dvostrukih standarda, dosta više šargarepe, niko više o to ne veruje. Dakle, kad je nama bilo teško, kada je Srbije bilo teško, i kada su Srbiju želeli da proglase genocidnom državom, a srpski narod genocidnim narodom, i kada su Kosovo želeli da proglase za državu i da Kosovo izguraju u međunarodne organizacije, jedini ko se javljao na telefon je bila Ruska federacija i Rusi. Ali e, mi treba sečemo granu na kojoj sedimo? Kinezi su naši prijatelji, ali kinezi su bili uzdržani. A vi jako dobro Dobre, znate... Dobro, oni im vode takvu politiku. Ali vi jako dobro Nikad znate... Nikad se ne izjašnjavaju je, mnogo. Ali vi jako dobro znate da se u Savjetu bezbednosti i nacija odluke donose i ako ste uzdržani. Slujte da vam kažem, ovaj, nekad, nekad kad je sila u pitanju, nije potreban ni Savjet bezbednosti. Slažem se. Ali... Koliko ima intervencija koje nisu potekle iz Saveta bezbednosti, nisu odobrene, pa su vođene između ostalog i bombardovanje, bombardovanje, Srbije, i bombardovanje Srbije i Jugoslavije. Prema tome, ovaj, da se ne razume. Evo, evo drugo pitanje. Govor koje... oružja, kao što vidite, ima Evo drugo pitanje na koje... Aršine. Evo upravo pomenuli ste nešto. Drugo pitanje na koje mi insistiramo da se odgovori. Jeste li za ulazak Srbije u NATO ili niste? Pa ko, ko da vam odgovori? Pa svi ovi koji se kandiduju. Pa svi ovi koji se kandiduju, pa to su ključna pitanja, ja vam kažem šta građani pitaju. Ja sam obišao dosta gradova i opština, nema gde nisam bio. Ja vam kažem šta građani pitaju. Ste, jeste li za ulazak Srbije na, u, u NATO ili niste? Mi apsolutno nismo. Dakle, mi kažemo ne. Remzi Clark pre nekoliko meseci, mrtav hladan, izađe sa izjavom. Pa kaže Jugoslavija je morala biti bombardovana jer je došlo do etničkog čišćenja na prostoru Kosova i Metokije. Pa nije tačno. A pa nije bilo etničkog čišćenja na prostoru Kosova i Metokije. A on to priča onima, on to priča onima koji jednostavno su već ubeđeni da je interno, to tako bio. bilo. Je do, bilo je interno raseljenih lica, odlično sam se raspitao. evo, valjda pratite i sad ratnu propagandu. Pa Čemu je razlik? Isto je sve. Pa šta, u isto. čemu je razlik? I sad... Nema, propaganda, sad, je, propaganda je propaganda. Da li s jedne ili s druge strane, kad se kockice budu složile tek onda možete imati neku istinu. Slažem se. Sada je linija se. fronta jedino istinita. Ako znamo gdje je. Znači, to je drugo pitanje na kojem mi insistiramo, na kojem insistiramo odgovor na kojem na kojem smatramo da svaki političar treba da da odgovori. Treće pitanje je: jel vi prihvatate ovu rezoluciju o tome da je Srbija genocidna država, da su Srbi genocida narod. Ja sam imao žestoke rasprave u parlamentu na tu temu. Pa sam nakon tih rasprava imao ozbiljne pretnje. Putem mreža, putem uh, ovih... Ali, Milane, to nisu A pretnje najmene... To, ga to nisu... imate na mrežama koliko hoćete. To nisu najne je... stvari. Kada vam zvaničan portal jedne novine tamo Sanđačke objavi da ste vi, da ja vam pokažem, kada vam jedan portal objavi da vi pretite, da vi pretite bošnjacima i da svi čute, da je Šajv, kaže, evo kaže, sramna šutnja, Đorđe Milićević pretio bošnjacima, re... reagir... reagovao samo Šajv Kamberi. Slušajte, ma uvek ću da im se suprostavim. Ma uvek ću da im se suprostavim. Znate zašto? Zato što neću da dozvolim. Neka misle šta god hoće. Ali sećate se onog murala Ratka Mladića koji su, koji, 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 na koji je neko bacio farbu. Tu je zapravo trebala Srbija da se pokaže u najgore mogućem svetlu. Pa su onda ono evropski parlamentarci pisali ono pismo, pa čak su tu bili oni evropski parlamentarci iz Hrvatske koji su institucionalizovali fašizam i tako dalje i tako dalje. Ali Taj mural je godinu i po dana i više stajao u jednom delu Beograda. I sad je neko rešio da baci farbu. Da, I to upravo sada, pred, pred izbore. Da bi poslao lošu sliku o Srbiji. I sad ovi isti, ovi isti kažu, ovi isti kažu. Mislite da tu ima više njih koji stoji za to? Koji? Pa znate vi koliko ima ovoga? Pogledajte vi ovo. A ko su ti? Pogledajte vi ovo. A pa ovo je Suleman Ugljanin i njegova ekipa. Aj, ja da se jo... A nije u vlasti, šta sad? Pa to dobro. svi znamo kakav je, šta sad? Pa nije u vlasti, Milane, ali, kad vam, neko, Aj, pa al, ali kad vam neko kaže, ali kad vam neko kaže da se zmija u glavu tuče, kad vam neko kaže da su od udesa stanice se pomerile, kad vam neko kaže da ste nacionalista, da ste četnik, ja se našalio, našalio sam se sa pokojnim kolegom Muftijom, Zukorlićem, on mi je u jednom trenutku reka ode ti u Četnik. Ja kažem, pa ja sam iz Valjava, tu je ta krv. Ne mogu ja sad, ima verovatno te krvi malo u meni. Ali to je pre svega nacionalistička krv. Ja ću uvek da branim nacionalne i državne interese. Ali neću da im dozvolim. Neću da im dozvolim da kažu oprali smo lice la, lice ratnom zločincu. Ko je bre ratnom zločincu? Čoveku koji je branio svoju državu. Vi ste oprali lice A tabla Aći Fefendije stoji u Novom pazaru i niko je ne dira. Aći Fefendije je bio saradnik okupatora. I to zvanično. Per dobio orden od Hitlera. Nakon toga, pa Šajb Kamberi kaže, slobodno se, kaže Viori, zastava, srpska zastava u Gračanici, a kaže, ja ne mogu da iznesem albansku zastavu ovde u parlamentu. A nema simbola drugih u parlamentu i on to odlično zna, ali želi da provocira i da pošalje lošu sliku. On se obraća Evropi. On se ne obraća građanima Srbije. On se obraća Evropi. Da pošalje pa do, lošu će sliku tih o ekcesa, tu nema Pa koja će zastava da se vjori u Gračanici ako ne srpska zastava? Ma ima da se viori. Ma ima tek da krenemo u odbranu nacionalnih i državnih interesa. Nećete da poštojete briselski sporazum. Ma nismo ga mi potpisali da bi pocenili i ponizili Srbiju, već da bi došli do kompromisnog i pravičnog rješenja. Nećete! Nastavljamo mi svojim putem. Pa mislim da sad Srbija treba baš zauzme da zauzme jedan, da tako kažem, neutralno stavi i da vidi šta će se dogoditi na svetskom planu, jer nije ovo, mnogi, čak i američki, ovaj, ozbiljni komentatori, ako se čitaju ozbiljni komentari danas, i ne podleže propagandi tvrde da iza svega se tek događa nešto što će rešiti sudbinu čak i planete, a ne samo ovoga što se u ovom trenutku događa. Očigledno da gomilanje oružja ne vodi dobro, a s druge strane ima još nekoliko neurologičnih stačaka gdje se zvecka i da situacija nije ni malo dobra, bar što se toga tiče. E sad, vi ste malo pre rekli diplomatija, Znate, kad, kad topovi utihnu, tek onda počinje diplomatija, a topovi sad... Ja, bi, ja bih voleo da, da... Rekao sam malo čas da diplomatija bude jedino oružje. A pa nije bilo, no to je... Mi se, mi se zalažemo za mir i stabilnost i u Srbiji i u regionu. Smatramo da je Srbija danas simbol novih vrednosti. Kada govorimo o regionalnoj saradnji, žao mi je što to nisu shvatile neke države u, u regionu u kom kontekstu simbol novih vrednosti, da ukoliko postoje otvorena pitanja, ona se ne rešavaju jednostrenim aktima i jednostrenim potezima, oni mogu doneti samo loše. A malo pre sam ja rekao, svi merkaju kao što vidite šta će se dogoditi na globalnom planu. Kad im se učini da njihovi prijatelji pobeđuju, onda oni dižu, da tako kažem, Nema... buku, podižu svoje apetite i zahteve onoga trenutka kad vide da to ne ide tako, zato oni se zabijaju u mišu u rupu i šta da radite? To je takav Milani, je Balkan. Nema, nema u, u ratu, nema pobednika. Vi to jako dobro znate. A Ima oni okolo koji mešetare uvek. Znate, oni mešetara uvek ima, ali, <laughs> pa to ali to. pobednika, nažalost, nema. Ima samo žrtava, nažalost. To je tačno, ali... A nama nikada nisu dozvolili da govorimo o srpskim žrtvama. Nikada nam nisu dozvolili da govorimo o srpskim žrtvama. Nikada nikoga nisu interesovali srpske žrtve. Da li se u Haškom tribunalu nekada govorilo o srpskim žrtvama? Nije. Nije. Haški tribunal je... Uh, haški tribunal je, uh, je uh, koncipiran tako da bi uh, napravio proces pomirenja, ako se sećate od strane Saveta bezbjednosti jednih nacija, proces pomirenja Na regionalnom planu. Je li ga napravio? Pa nije, samo je produbio i zaoštio sukove. A kad je sud mirio? Ma samo je za produbio i zaoštio sukove. Pa sukobe. sud ne može da poslađane po, ja se... supružnike pomirio ali, kamoli nešto. Ali, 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 ali ovdje <laughs> je reč o tome da je najveći broj godina i najviše osuđenih upravo bilo iz Srbije. I da se nikada u optužnici pred Haškim tribunalom nije našla žuta kuća. Jer bila žuta kuća ili nije bila žuta kuća? Pa kad smo došli na, u Brisel da razgovaramo uh, na temu nestalih, na čemu je Priština insistirala, Priština hoće da razgovara, pa onda odustaje od razgovora. Pa znate zašto odustaje od razgovora? Zato što su Srbi imali na sebi, na, na, na sebi odgovornost da ispitaju 22 ili 25 lokacija. Sve lokacije su ispitane. Priština je imala samo 10. Od tih 10 ispitala je samo jedno. A znate šta je još iza svega? A otvorno ću da kažem, baš me briga. Ja nisam ničiji čovjek. Ja sam srpski čovjek. Ja sam srbin. Ja sam srbin. Ja sam naklonjen istoku. Ja to ne krijem. Ja imam odlične, odličnu komunikaciju sa predstavnicima Ruske federacije. Ponosim se time. Razgovarao sam i sa zapadom. Nemam ni taj problem. Ali znam šta je interes Srbije. Odlično prepoznajem interes Srbije. I odlično prepoznajem retoriku istoka i odlično prepoznajem retoriku Zapada. Odlično prepoznajem. Verujte mi. Znači, interes Srbije je da u svemu ovome sačuvamo pre svega mir i stabilnost. Mislim da to nisu prepoznane države u regionu, naročito u periodu pandemije. To, ta, to što je uradila Srbija u periodu pandemije, to što su, što su prosleđene i dostavljene vakcine državama u regionu, što smo dozvolili ostalim državama, državljanima iz regiona da mogu da se vakcinišu u Beogradu, oni to nisu shvatili na pravi način. Pa to je bila ruka pomirenja, povraćanje poverenja, da pokušamo da povratimo poverenje. Jer mnogo smo mali, znači mi smo naslonjeni jedni na druge, a mnogo smo mali, svi, pojedinačno da bi pred velikim silama nastupali pojedinačno i realizovali neke velike interese. A valjda je značajnije da se regionalno povezujemo i da nastupamo pred velikim silama zajedno. I postoji jedna osmišljena strategija. Ja sam o tome govorio mnogo puta u parlamentu. I potpuno sam ubeđen. Postoji jedna osmišljena strategija pritiska na Srbiju Ta strategija ide u nekoliko pravaca i to je danas potpuno vidljivo. Prvi pritisak na pet država Europske unije koje nisu prihvatile jednostavno proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije. Drugi pritisak da se kriminalizuje vladajuća koalicija. Treći pritisak na države u regionu. Imate jednu Hrvatsku koja se vrlo često ističe, imate Crnu Goru. Znači utrkivali su se ko će pre da usvoji rezoluciju. A pa kako je vi veze imate sa unutrašnjim pitanjem Srbije? Kakve veze ima Crna Gora sa Srebrenicom? Što im je to bilo potrebno? I četvrta vrsta pritiska je upravo preko nekih, opozi... preko nekih političkih opcija koje polaze od toga što gore po Srbiju to bolje po nas. Pa dobro, neko je razbio Jugoslaviju upravo da bi na malim tim, da tako kažem, feudima vodio svoju politiku i usmeravao je kako on hoće. Srbija se od dobila, bilo kao batina, služila, u jednom određenom trenutku i to je to. Meni to ništa nije, ovaj, da tako kažem, strano i to valjda svaki i ole razuman čovjek može da shvati da nije nastalo od Velike Jugoslavije šest republika, nego nastalo, sad hoće i sedam, pa možda će hteti neku osmu, nebitno. Ali jedno je evidentno da ovaj, procesi traju i neće se na Balkanu rešavati, mi sebi ipak dajemo možda i previše značaja, zato mislim da treba da budemo vrlo tih i vrlo mirni, pribrani, da su što manje posljedica ovo izguramo, jer mislim da će posle doći do neke, da tako kažem, situacije u koje ćemo možda moći da vodimo neku normalnu politiku između naroda koji žive na ovim prostorima. Pa Srbija upravo vodi mudru i racionalnu politiku. Vi niste od Srbije mogli čuti kada je reč o zvaničnim stavovima, bilo kakvu ratnu huškačku retoriku. Znam, ali šta god ste... kažemo za Kosovo, to se pogrešno protumači na zapadu iz prostog razloga što su oni već to reše. Pa dobro, ali mi to... Oni imaju malo problema unutrašnje prirode, Ovaj... A ima i oni mnogo problema u unutrašnjih problem. Pa ne, ne, ne. ne. Oko, oko samo Kosova, oko priznanja par... Ne samo oko samo Kosova. Evropska unija ima mnogo problema. A, dobro, ovo će, ovo će definitivno, ja mislim... Znači, ne... oni imaju mnogo problema. Pogoditi Evropsku uniju ovaj rat. Neće neka pogoditi rešavaju, Ameriku. Pa neka, ta... neka rešavaju oni svoje unutrašnje, unutrašnje probleme. Se bave oni svojim unutrašnjim problemima. Nisu se englezi džabe uniju. izvukli, dakle, da nisu znali što se desi. Pa sve se znalo, tu nema Boga, to se tek sad vidi da to nema veze sa onim što se pričao. I zašli na, na vreme iz Evropske pa unije? Pa zato kažem da sad će da strada Evropska unija i to je svakom lajku jasno, ako i ole prati situaciju i zna što se desi. Zna ko prvi ima informaciju? Pa završena priča, zato vam kažem, završena priča. Tako da slažem se sa vama u potpunosti, Srbija treba da vodi upravo ovakvu politiku kakvu danas vodi, to je mudra i racionalna politika. Dakle, ali ne možete na neke stvari ostati nemi. I ja podržavam stav kada se kaže da nema više vrstavskog porazuma, nema više dogobora, a Srbija će biti u svoj narod na prostoru Kosova i Metohije. Vi morate da zaštitite svoj narod na prostoru Kosova i Metohije na svaki način. Eh, to na svaki način pomalo i brine. Nažalost, nažalost, a šta treba da uradite? Da ne kažem, ja samo da kažem brine. To je odmah u koliziji sa onim što smo rekli. Da ih, pa znam, ali šta treba da uradite? Da ih prepustite sami sebe? Pa mi sve vreme slušamo kako se Srbija vojno oprema jer se priprema za rat. Pa kad smo mi govorili ratno-huškačkom retorikom? Pa nismo mi nikada govorili. Nikada. Pa ajde, prot prethodnih deset godina recite mi jednu rečenicu da je neko od državnika govorio ratno-huškačkom retorikom. Ne! Uvek pomirljivo. Uvek diplomatski. Uvek mudro. Uvek racionalno. Drugi su govorili ratno-huškačkom retorikom. Pa Hrvati su govorili ratno-huškačkom retorikom. A evo smiruju i oni sad situaciju. A posljednje njihove izjave idu na umirenje čitave situacije. Shvataju da ne bi to bilo dobro ni za njih ovde da se još nešto počne. Znači oni urači. treba samo da shvate jedno. Jaka država, jaka vojska, znači jaka država. Srbija se vojno ne oprema ne da bi vojno oprema ne da bi ratovala već da bi mogla da sačuva svoje nacionalne i državne interese i pri tome nikome ne preti pri tome ni jednog trenutka nikome nije pretila a što se tiče uh, našeg stava prema NATO prema ODKB-u ja lično smatram i tu sam potpuno saglasan opet sa državnom politikom dakle mi treba da imamo i moramo da imamo dobre odnose, vi znate, sa, sa, sa NATO-om u smislu regionalne, regionalne saradnje i regionalne stabilnosti. Sa druge strane imamo dobre partnerske odnose i odrične partnerske odnose sa ODKB-om, ali treba sebično da čuvamo svoju vojnu neutralnost i da ojačamo tu vojnu neutralnost. Vidit ćemo što će sad neko vrijeme donositi, jedmo da se vratimo za sam da, kraj, opet Ja bih rekao izborima, iz prostog razloga što ja želim da čujem gde vi vidite Socialističku partiju Srbije u novoj vlasti i šta će biti najveći izazovi, sem ovih o kojima smo sad pričali, na koje objektivno još uvek Srbija ne može da utiče, ni na koji način sem da pokuša da te e, provocirajuće faktore eliminiše u najlakšem mogućem roku, da ne izazovu neku pretaranu reakciju iz prostog razloga, što nije vreme za tako nešto. Dakle, najveći izazovi Srbije će svakako biti ono o čemu smo govorili. Srbija će biti izložena ogromnom pritisku, ogromnim izazovima, velikim iskušenjima i to je, to je neminovno. Da li će to biti samo politički, mislite, ili ekonomski pritisak? E, I jedno i drugo. Pokušat će se i jedno i drugo. Ali, sa druge strane, Srbija je danas jaka, domoljno jaka i ekonomski stabilna da može da očuva tu svoju ekonomsku stabilnost i ja ću vas podsjetiti, mi smo jedina država u svetu i u Evropi koja je čitav teret krize od marta 2020. godine, kada je počeo period pandemije i kada se čitav svet i Evropa suočili sa najvećim zrastvenim izazovom. 8,7 milijardi eura izdvojili kao pomoć privredi i kao pomoć građanima. To je negde oko 17% bruto društvenog proizvoda. Nijedna država nije toliki teret krize prihvatila na sebe. Upravo te mere su bile usmerene da se sačuva svako radno mesto, da se sačuva nivo zaposlenosti u Srbiji, koji je danas na jednoj rekordnoj niskoj stopi, i da se pomogne privreda. Najprej se pomagalo malim i srednjim preduzećima, kasnije i velikim preduzećima, i turističkim organizacijama, i tako dalje, i tako dalje. Mi smo jedina država koja je u periodu krize povećala plate i penzije. Mi smo jedina država koja je izdvajala jednokratna, izdvaja, jed, imali smo jednokratna izdvajanja i za penzionere, ali i za mlade, ali i za one koji žive na prostoru Kosova i Metohije. Ja sam vodio žestoku polemiku u parlamentu sa predstavnicima Fiskalnog savjeta. Ja profesora doktora uh, Petra Petrovića izuzetno cenim i uvažavam kao jednog vrhunskog sručnjaka ali imam pravo da se ne slažem sa njim. Uh, I više puta sam rekao, nezavisna regulatorna tela treba da rade svoj posao. Ja ne želim da vršim pritisak na nezavisna regulatorna tela, ali je logično da nekada imamo različite mišljenje, jer čemu bi služila ta nezavisna regulatorna tela ako bi uvek imali isto mišljenje? Onda znači nismo mislili, nismo mislili dovoljno. Oni su recimo izričito poti protiv povećanja plate i penzija, oni su bili izričito protiv mere da se izdvoji 100 evra za, za svakog e, građanina Srbije. 6,2 miliona građana je se prijavilo za tih 100 evra. I tu smo se žestoko sukobili u kontekstu da sam ja rekao da to nije mera, ekonomska mera koju je izmislila Srbija. To je mera koju su koristile i velike svetske ekonomije poput Japana, poput, poput Amerike. I da ta mera doprinosi i smanjenju siromaštva i to kaže Međunarodna organizacija rada. Jer vi kad imate novac, vi ga uložete u potrošnju, dakle, dolazi... Država se neka proizvodnja koja naravno, ima problem. naravno. Sa druge strane, vi, na, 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 od, kada, kada govorimo o, o uzrastu od 18 do 29 godina, 17 do 29 godina, mi poka, vi pokazujete da pomogli smo starijima starijim, i zašto smo ne pomogli? Pogrešna, pogrešna, pogrešna percepcija, pogrešno sam rekao. Dakle, stariji su naj, preponeli poneli najveći teret krize kada govorimo od reformskog kursa vlade Republike Srbije 2014. godine do danas. I oni to u potpunosti zaslužuju. I bit će još povećanja penzija u narednom vremenskom periodu. Kao što će biti još povećanja plata. Oni su protiv povećanja plata i protiv povećanja penzija. Mi nismo. Mi se zalažemo za ekonomsku politiku koja je socijalno odgovorna. Šta to znači? Životni standard građana na prvom mestu. Životni standard građana na prvom mestu, ali u smislu ne da dođe do povećanja plata i penzija da zahvatate iz republičkog budžeta, da delite građanima, recimo oni kažu pred izbore, čekajte, mi smo podelili građanima, a imamo plus u državnoj kasi. Neodgovorno i neozbiljno bi bilo da delimo previše i da imamo minus i da se zadužujemo i da imamo minus u državnoj kasi. I treća stvar koja je jako važna i koju smatram da Srbija put kojim treba da nastavi jeste realizacija ovih infrastrukturnih projekata, tu mislim i na železničke projekte i na velike kapitalne investicije, nikada više nije izdvojeno za kapitalne investicije i infrastrukturne projekte 468 milijardi dinara. Nikada više u budžetu nije izdvojeno, Ja sam imao tu sreću da kada je reč o infrastrukturi učim od čoveka koji je ubeđen sam najveći graditelj Srbije. A to je naš pokojni drug Milutin Mrkonjić. Veliki graditelj, veliki poznavalac infrastrukturnih projekata. I uvek mi je govorio sine, pošto sam ja njega zvao Čale, on je mene zvao sine, Nema ekonomskog bez infrastrukturnog razvoja. I u potpunosti i u pravu. Praktično sam to, na, na praktičnim primjerima sam to kasnije, kasnije video. Dakle, bez infrastrukturnih projekata, kažem, radite, radite autoputeve, pa ja sam ponosan što se u Srbiji danas radi 12 autoputeva u okupne vrednosti je 3,8 milijardi eura. Da li se treba zaduživati za autoputeve? Da, to je ulaganje u budućnost. Šta je tu loše? To je nešto što će da se vrati u budućnosti, u perspektivi. Sa druge strane, to je krvotok Srbije. To je povezivanje, povezivanje Srbije. Ne vidim u tome apsolutno, apsolutno ništa loše. Ali, kada govorimo konkretno o izborima, dakle, osim ovoga što sam rekao, u kom pravcu treba nastaviti, da to je nešto što smo definisali u budžetu za 2020 i 2022. godinu. Dakle, Reći ću nekoliko, nekoliko stavki bez obećanja. Bez obećanja, rekao sam, u ove izbore bez obećanja. Ali to zašto se zalaže Socialistička partija Srbije? Pre svega mir i stabilnost u Srbiji, ali mir i stabilnost konkretno u regionu. Naravno, uvek da se građani pitaju, sa druge strane, kada govorimo o ekologiji, ekologija ruku pod ruku mora da ide sa ekonomijom ne da zloupotrebljavamo ekologiju u političke svrhe, već da rešavamo pitanja ekologije. Znate, sa nama je stranka zelenih. Oni traju 20 i nešto godina. Kada su oni govorili o ekologiji, svi su se smijali u parlamentu. Pa dobro, to sam imao ovdje prilike u studiju. Svi su zanimarivali jednostavno. Svi su se smijali. Svi su se smijali. Pa zavisite kako parlamentu. su imali ekološku katastrofu za vreme bombardovanja. Pošto se nije neko uzbudio. No. Naravno. Onda, Kada je reč o poljoprivredi, mi smatramo da treba nastavljati nastaviti veće izdvajanja za poljoprivredu. Ove godine u budžetu je izdvojeno 4,5 milijardi dinara, mislim više za poljoprivredu, plus i part fondovi gde su mogli poljoprivrednici da konkurišu, ali subvencije moraju biti veće bar za 50%. Jer po periodi za nas nam je pokazao kad je najteže. Vi možete da se oslonite samo na dve stvari, a to su sobstveni resursi, a sobstveni resursi su zdrava hrana, I druga stvar, na dobre odnose sa tradicionalno prijateljski orijentisanim državama. Ni našta više. Ni našta više. Ja ću da vas podsjetim da je Evropa, kada je došlo do perioda pandemije, u prvom trenutku, u martu mesecu 2020. godine, rekla da pomoć, ali samo članicama Evropske unije. Ne onima koji pretenduju da budu članice Evropske unije. Pa su onda videli kako su glupost napravili i šta su uradili, pa su rekli da, hajde, pomoći ćemo i pomoći ćemo i drugima. I ono što, dakle, kada govorimo konkretno o, o zdravstvu, smatramo, smatramo da treba više ulagati u pri, preventivu zdravstva, u preventivno, preventivno delovanje, jer onda imamo jeftinije, jeftinije, jeftinije lečenje. Srbija ne sme i neće biti ubeđen sam zemlja siromašnih i potpuno sam ubeđen da ćemo realizovati onaj program koji smo definisali 2025 ili 2025 da prosječna plata bude 900 evra, da prosječna penzija bude 470 evra i da i zaista sve ćemo učiniti ukoliko budemo, a bit ćemo, ja sam ubeđen, deo vladajuće koalicije da ograničimo uh, cene na koje utiče vlada Republike Srbije. Gde vidim mesto socijalističke partije Srbije kada je reč o narednim izborima? Uh, rekao sam vam, uh, Vučić predsjednik, Ivica Dačić premijer, to je mesto Socialističke partije Srbije na narednim izborima. Mi se čujemo u nedelju uveče, pa ćemo onda ovaj, moći da malo o tome popričamo, da tako kažem, kad budemo znali kakvi su rezultati, a nije to daleko, evo, ostalo je još neki 7-8 dana, prema tome videćemo kako se bude sabirali glasovi, ja ne znam da ćete biti u Valju ili u Beogradu, ali... Nažalost, ja ću verovatno uveče morati u nekom periodu biti u Beogradu, ali svakako ćemo se čuti. Ja ću da iskoristim priliku, pošto nemam nameru da se pojavljam više toliko pred, pred kamerama. Sasvim dovoljno mene građani Valjeva poznaju i oni koji žele da me vide, me, uvek mogu da me vide i uvek mogu da me, da me pronađu. E, I želim da pozovem građane Valjeva, pre svega da izađu na izbore 3. aprila jer oni opredeljuju kojim putem i pravcem će Srbija ići naredne četiri godine. Neću da kažem da glasaju za broj dva. Reći ću samo pozvaću ih da, da glasaju za sebe. Jer sam ubeđen da glasajući za sebe znaju za koga treba da glasaju na ovim izborima. Meni ostaje da kažem da se vidimo i toliko za danas. Za ove izbore. Hvala još. Evo, pa se vi i Đorđe Milićević. Ne treba da ga poznajemo, ne. prepoznajemo. U svakom slučaju šef odborničke grupe. Poslaničke. poslaničke grupe. A nije odborničke, nego poslaničke grupe u Skupštini Srbije. Prema tome je ranije podpresljeni Skupštine Srbije i tako dalje. Čovjek koji ima to parlamentarno iskustvo. Možda smo malo više pričali upravo sa njim o tom parlamentu, a dohatili smo se na kraju krajeva svih ovih problema koji očigledno u ovom trenutku ipak nisu krucijalno vezani za samu Srbiju i da će Srbija i srpski narod boga mi morati da budu dobre vidre da se iz svega ovoga izvuku što manje okrznute jer kroz trnje se mora proći hvala pašno